Čujte i počujte, ha, uskoro kreće drugi po redu Berlinale Special, festival suvremenog njemačkog filma. Goethe Institut u suradnji sa zagrebačkim kinom Tuškanac, riječkim art kinom i splitskom kinotekom Zlatna vrata donosi 7 atraktivnih naslova s najprestižnijeg njemačkog filmskog festivala. Čeka vas hrpa premijera i intrigantnih filmskih ostvarenja. Vidimo se od 17. listopada do 27. studenog na projekcijama u Zagrebu, Rijeci i Splitu. Bok!